Neki od ovih mjesta su toliko mala da je prosto nevjerovatno pomisliti da tako male zemlje mogu da funkcionišu. Oni su toliko male da su i gradovi veći od njih. Nećemo više odugovlačiti pa vam zato predstavljamo najmanje zemlje na svijetu. Tuvalu je jedna od najmanjih i najsiromašnijih zemalja svijeta. Ima površinu od 26 kvadratnih kilometara i na njoj živi oko 11.000 ljudi. Ovo je mjesto u Australiji koji ima status države, ali koja ima samo 30 stanovnika i površinu od samo 70 kvadratnih metara. Iako ova zemlja nije priznata od strane drugih zemalja svijeta, ona ima ipak svoje poštanske markice i pasoše. Ova država sastoji se od dva ostrva, Kitis i Netis, i prostire se na površini od 261 kvadratni kilometar. Ova zemlja koja vam nudi priliku da se bavite svojim biznisom. Za $250.000 možete kupiti mini fabriku i parcelu i početi da se bavite proizvodnjom šećera. Tuvalu se nalazi na teritoriji od 460 kvadratnih kilometara i ima populaciju od 21.347 stanovnika. Ovo je ostrvska zemlja i sastoji se od 300 malih ostrva. Ovo je jedno od najnevjerovatnijih mjesta na planeti i na njemu možete vidjeti preko 130 rijetkih vrsta životinja i biljaka koje ne postoje nigdje drugdje na svijetu. Niue se nalazi na teritoriji od 260 kvadratnih kilometara i ima populaciju od 1190 ljudi. Da, dobro ste čuli, samo 1000 ljudi živi na ovom mjestu koje se nalazi u Okeaniji. Uprkos prelijepim pejzažima, pogledima i prirodi, turizam ovdje nije popularan, zbog toga ova zemlja zavisi od drugih zemalja, a Novi Zeland najviše pomaže u toj misiji. Niue ima svoj aerodrom i samo jedan supermarket.